Prvo treba razlučiti prisluškivanje koje je zakonito, koje obavljaju domaće službe. One imaju jasne procedure, operatori s njima moraju surađivati, dati im pristup njihovoj mreži i ono što ljude uvijek muči, ne možete otkriti ni čuti nikakvo kvrckanje, dakle, nikakva jeka, dakle, ako vas prisluškuju, to nećete osjetiti. Dakle, ako čujete jeku, to je samo problem loših lošeg telekomunikacijskih kanala, veza. to nije prisluškivanje. I ja bih rekao da je to manji problem tog prisluškivanja domaćeg. Drugi problem je prisluškivanje od strane stranih službi koje se događa. Vidjeli smo sad i s ovom Snowden aferom koliko toga ima. Svi smo mi znali da se to događa, ali ja mislim da većina ljudi nije mislila da je to u tom obimu. Mi u Hrvatskoj imamo situacija koje su zanimljive strancima. Evo, ja bih spomenuo INA-u. Dakle, INA je osim jednog velikog gospodarskog i snažan geopolitički interes. Jasno. Onda s druge strane naša vlada komunicira putem nezaštićenih mobilnih uređaja. Dakle, ljudi koji se dogovaraju oko toga budu u inozemstvu i pričaju o tome kako će se postaviti prema partnerima preko običnog mobitela. To pola Europe sluša, dakle to je neozbiljno. Jer doista postoji prisluškivanje od strane stranih službi i oni imaju posebne metode kojima iz Hrvatske ili ukoliko komunikacije preko drugih zemalja nadziru. Pa sjetite se samo snimke, odnosno prisluškivanja Janeza Janše i Ive Sanadera. Dakle, to se doista događa. Bio je jedan slučaj u Grčkoj gdje je otkriveno da je 100-tinjak visoko pozicioniranih dužnosnika Grčke prisluškivano. Nikad se nije otkrilo tko je to uradio. Međutim, operator Vodafone je kažnjen sa, čini mi se, 70 i nešto milijuna eura zbog povrede privatnosti. Mi uvijek mislimo da se to događa nekome drugome. Da, no evo gdje se to, kome se to u Hrvatskoj događa? Naravno, ne po imenice, nego generalno. Ja vam to doista ne znam odgovoriti, jer ja bi onda imao kristalnu kuglu i vjerojatno bi zarađivao puno novca. Međutim, po mom mišljenju su zanimljivi, osim državnih dužnosnika koji odlučuju ili dogovaraju o koncesijama autocesta, o prodaji turističkih resursa, zanimljivi su po mom mišljenju i oni ljudi koji se bave ozbiljnim biznisom. Dakle, informacija je moć, definitivno. Zamislite da dajete ponudu za neki posao, a da imate informaciju koliko je vaš konkurent ponudio. Pa bio je slučaj, dakle to je sad već poznato da je Amerika prisluškivala Boeing, dakle Airbus, u trenutku kad su se Airbus i Boeing natjecali za posao vrijedan 6 milijardi dolara. Dakle, Amerika je svoje državne službe upregnula u cilju poboljšanja njihovih gospodarskih interesa. I naravno Boeing je dobio taj posao jer su imali sve informacije.